kompanija Ars. Moderno opremljene benzinske pumpe na tranzitu i u špilji sa sadržajima koji će u potpunosti ispuniti sve potrebe vozača putničkih i teretnih vozila. Aktuelno, akumulatori Vesna, Tesla, Topla i Topline. Gume, Sava i Kelly, Permant i Antifriz po akcijskim cijenama, autokozmetika. Širok izbor ulja i maziva domaćeg brenda, rafinerije ulja Modrića, Shell, Castrol i Elf ulja. Sve vrste motornih goriva, novo Eurodiesel Max Power, poboljšava rad motora, smanjena potrošnja goriva, plin, kućna dostava lož ulja. Osvježenje uz veliki izbor pića i hrane, gotovih jela, pizza i jela sa roštilja potražite u restoranu benzinske pumpe na tranzitu. A na dohvat ruke nalazi se savremena automatska praonica Ars Car Wash. Tehnički pregled vozila, teretni i putnički program. Moderno uređena autobuska stanica, domaće i međunarodne linije za Srbiju, Hrvatsku, Austriju i Sloveniju. U čijem sklopu se nalazi i kafić za ugodan boravak kako u dnevnoj varijanti, tako i u noćnom ambijentu. Kompanija Ars Info, benzinska pumpa Transit 052-428-540, špilja 052-448-155. Tehnički pregled 052-225-212. Biletarnica 052-225-213. Kompanija Ars uvijek misli na vas. Dobroveče, poštovani gledalci, pratite novosti. Zakon o izmjenama i dopunama Krivičnog zakonika Republike Srpske štiti svakog građanina od klevete, te da će svaki zakon koji donese većina poslanika stupiti na snagu i odrazi demokratskog načina glasanja, rekao je predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nenad Stevandić. Govoreći o tvrdnjama predstavnika Evropske unije i SAD-a da nije demokratski taj zakon u kojem je kleveta okarakterisana kao krivično djelo, Stevandić je rekao da se ne može unaprijed suditi da li će zakon biti dobar ili ne. Oni koji ga kritikuju trebalo bi da te kritike upute u 20 evropskih zemalja koji imaju ovakav ili još rigoroznije zakone. Kada zemlje poput Njemačke, Belgije budu mijenjale svoje zakonodavstvo u tom pravcu i to bude praćeno u Evropskoj uniji, Republika Srpska će o tome razmišljati, rekao je Stevandić. Prema njegovim riječima, ovo je više bila priča o tome da li neko u Srpskoj može da odredi da li ona ima subjektivitet da donosi zakone nego što se branila javna riječ. Moramo početi uvoditi red, možda to u početku ne bude prihvaćeno, ali mijenjat će se i ovaj zakon ukoliko to bude potrebno i uvijek je bolji red od anarhije, rekao je Stevandić. Narodna skupština Republike Srpske usvojila je zakon o izmjenama i dopunama Krivičnog zakonika Republike Srpske kojim se uvode krivična djela protiv časti i ugleda, kleveta, iznošenja ličnih i porodičnih prilika i javno izlaganje poruze. Vlada Republike Srpske dala je saglasnost Ministarstvu privrede i preduzetništva na plan korištenja sredstava za ovu godinu za podršku razvoju privrede i poboljšanja efikasnosti poslovanja i uvođenja novih tehnologija u iznosu od 14 miliona 500.000 maraka. Planom je predviđeno 14 miliona 500.000 maraka za podsticaje privrednim subjektima za direktna ulaganja. Ministarstvo je planiralo da se raspoloživa sredstva u tekućoj fiskalnoj godini usmjere na pružanje podrške realizacije investicionih projekata čiji je predmet nabavka savremenih tehnologija i opreme ili razvoj inovacija koje realizuje privredni subjekat iz sljedećih sektora u privredi, to industrije, tekstila, odjeće i obuće, metalna i elektroindustrija, industrija gume i plastike, papirna i grafička industrija, industrija građevinskih proizvoda, odnosno proizvodnja ostalih proizvoda od nemetalnih minerala. Podsticajima za direktno ulaganje podržavaju se investicije privrednih subjekata za nabavku i uvođenje savremene opreme i tehnologije. Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske posredstvom Agencije za agrarna plaćanja Republike Srpske isplatilo je 2.787.717 maraka po osnovu premije za mlijeko za maj 2023. O narodnoj isplati podsticaja korisnici će biti blagovremeno informisani.
vršilac dužnosti direktora Agencije za posredničke informatičke i financijske usluge Blaško Kauren izjavio je da u Republici Srpskoj u ovoj godini novoosnovano 675 privrednih društava, što je za 119 više nego u istom periodu lani, od kojih je najviše 97 registrovano za proizvodnju električne energije. Kauren je naveo da je od aprila prošle godine zajednička regionalna platforma privrednih registara Bifidex, koja je u funkciji analitike poslovnih i financijskih podataka o privrednim društvima u regionu Zapadnog Balkana, a čija članica je APF, dostupna za korišćenje u punom kapacitetu. On je rekao da ta platforma omogućava pristup svim statusnim i financijskim podacima 1,5 miliona pravnih i fizičkih lica i zvaničnih registara u Republici Srpskoj, Srbiji, Crnoj Gori, Sjevernoj Makedoniji i Albaniji. Preko ove platforme korisnici mogu da analiziraju cijelo tržište u regionu po različitim industrijama i njihovim financijskim parametrima, kao i da porede financijske performanse različitih kompanija, naveo je Kauren. Prema njegovim riječima, omogućena je integralna informacija o povezanosti fizičkih i pravnih lica u regionu. Tokom jula i avgusta, prema statistici, dogodi se polovina svih saobraćajnih nezgoda u Republici Srpskoj, a sve češće su žrtve tih nezgoda pješači i biciklisti, rekao je Nikola Ćopić, inženjer za bezbjednost saobraćaja i član koordinacione grupe za bezbjednost saobraćaja Republike Srpske. Iako je starosna percepcija da se najviše nesreća događa u lošim vremenskim uslovima, naprotiv, u ljetnim mjesecima veliki broj automobila iz inostranstva, ali visoke temperature su glavni uzroci. Isto tako, ljeto mame i na ulice pješake, bicikliste, motoriste. One koji voze trotinete, ulice su punije tokom tih mjeseci, otuda veća vjerojatnoća da dođe do fatalnog ishoda, naglasio je Ćopić. U prošloj godini u Republici Srpskoj bilo je 10.000 saobraćajnih nesreća, više od 100 poginulih i oko 2.500 povrijeđenih. Zbog važnosti mentalnog zdravlja i sve većih izazova današnjice, Fundacija za porodicu u partnerskoj saradnji sa Društvom psihologa Republike Srpske je pokrenula online psihološko savjetovalište. Savjetovalište nudi psihološko savjetovanje i psihoterapiju koja se pruža u formatu 1:1 ili u formi grupnih radionica. Preko 20 stručnih psihologa sa svojim potrebnim licencama, obrazovanjem i iskustvom nudi svoje usluge za podršku i prevazilaženje brojnih situacija, bilo porodici kao zajednici, bilo pojedinačnim njenim članovima, parovima, pojedincima. Svaki psiholog nudi besplatne sesije na sedmičnom nivou. Usluge se pružaju online i dostupne su svim starosnim dobima i svim građanima. Elektronske zdravstvene kartice sada važe neograničeno i osiguranici će moći da ih koriste i nakon naznačenog roka, sve dok imaju utvrđen status u obaveznom zdravstvenom osiguranju, rečeno je u Fondu zdravstvenog osiguranja Republike Srpske. Podsjećaju da je prvobitno rok važenja elektronskih kartica bio 5 godina, pa je produženo 10, a sada su stvoreni uslovi da rok važenja bude ukinut. Zdravstvenom karticom se dokazuje svojstvo osiguranika, odnosno osiguranog lica, i na osnovu nje se ostvaruje zdravstvena zaštita. Ujedno, zdravstvena kartica je najbolja zaštita ličnih podataka, jer se pomoću nje pristup elektronskom zdravstvenom kartonu pacijenata, navode u fondu. U slučaju da dođe do promjena ličnih podataka, osigurano lice je dužno da u roku od 15 dana promjenu prijavi nadležnoj poslovnici fonda i da podnese zahtjev za izdavanje nove kartice. Tradicionalna smotra folklora u petak 28. jula po 17. put u Kozarskoj Dubici okupit će brojne ljubitelje tradicionalne igre i pjesme. Direktor Centra za informisanje i kulturu Dijana Kondić izjavila je da će ove godine, pored domaćih kulturno-umjetničkih društava, smotru uveličati gosti iz Srbije, Hrvatske te okolnih gradova i opština. Sportski centar 9. januar 28. jula ponovo će biti mjesto gdje će se okupiti brojna kulturno-umjetnička društva koja će se predstaviti tradicionalnom igrom i pjesmom, a navikli smo da ovaj događaj prati i brojna publika. Stoga pozivam sve sugrađane koji su u prilici da ne propuste još jednu smotru folklora u našem gradu, izjavila je Kondićeva. Ona je dodala da, organizujući ovu manifestaciju, Centar za informisanje i kulturu doprinosi očuvanju kulturne baštine i običaja, te da će ovo preduzeće uvijek biti blizak saradnik svim kulturno-umjetničkim društvima naše opštine, ukazujući tako da je cijenjeno ono što ova društva radi za lokalnu zajednicu, na koji način je promovišu nastupajući u zemlji i inostranstvu. Svečani defile ispred Doma kulture krenut će u 19 časova, a nastup članovi kulturno-umjetničkih društava iz Republike Srbije, Hrvatske i Srpske počeće u 20 časova na Sportskom centru 9. januar. Kulturno-umjetničko društvo Dubičanke predstavljaju Kozarsku Dubicu na Međunarodnom festivalu folklora
koji se od 21. do 25. jula održava u Sunčevom Bregu u Bugarskoj. Na festivalu će se predstaviti spletom podkozarskih igara. Sredstva za prevoz obezbijedio nam je narodni poslanik Darko Banjac, kojem se veoma zahvaljujemo, jer teško da bi bez te pomoći uspjeli da odemo i učestvujemo na ovom festivalu, kazala je predsjednica KUD-a Dubičanke Nada Knežević. Ona je navela da će Dubičanke nakon Bugarske nastupati u svom gradu na smotri folklora, kao i da će poslije toga uslijediti pauza u radu sa kojom će nastaviti u septembru, i to novim koreografijama. Humanitarna organizacija Srbi za Srbe u Kozarskoj Dubici po sedmi put organizuje trojku iz bloka. Turnir će biti održan u ponedjeljak 24. jula na terenu sportskog centra 9. januar sa početkom u 19:00. U slučaju kiše i lošeg vremena bit će održan u sportskoj dvorani. Prijava za takmičarski dio humanitarnog turnira u šutiranju trojke je simbolična donacija od 5 maraka, a za pobjednike su obezbeđeni pehari i medalje. I ovog puta organizovat će se šutiranje sa pola terena, igra za publiku u kojoj se za 3 pokušaja plaća kotizacija u iznosu od 10 maraka, a ukoliko pogode, nagrada je majica. Kao i na svim događajima koje organizuju Srbi za Srbe, i na ovom će posjetioci imati priliku da prilože novčanu donaciju u posebnu kutiju, kao i da na prodajnom štandu ove organizacije kupe majicu ili neku sitnicu i na taj način budu dio ove humanitarne priče koja uspješno traje godinama. Ovog puta sa prikupljena sredstva biće donirana višestranoj porodici Đekić iz Kozarske Dubice sa 4 djece, što je dovoljan razlog da Dubičani još jednom pokažu svoju humanost. Turistička organizacija Kozarska Dubica pozvala je sve zainteresovane da se pridruže 4. Dubičkoj regati, koja će se održati u nedjelju 6. augusta. Učesnice će krenuti čamcima u jedinstvenu vodenu avanturu sa starta u Johovi u 12:00, kroz prekrasan ambijent i atraktivni dio rijeke Une. Potom je predviđeno spuštanje prema plaži Blato, gdje će biti priređen doček regate, ručak i zabavni program uz Banja Lučki band Balkan Express, najavljeno iz turističke organizacije. Ovo je jedna od sportsko-zabavnih manifestacija koja upotpunjuje sadržaje Dubičkog kulturnog ljeta s ciljem da postane prepoznatljiv turistički događaj koji će privući veliki broj učesnika. Svi zainteresovani za učešće na regati mogu se prijaviti na brojeve telefona 052 417 356 066 926 503. Cijeli prilet servisnih informacija. Policija je intervenisala juče u 16:40 u ulici Dubičkih Povoraca, gdje je jedno lice lišeno slobode zbog osnovane sumnje na izvršenje krivičnog djela proizvodnje i prometa opojnih droga. U 16:50 policija je intervenisala u ulici Mihajla Pupina, gdje su dva lica lišena slobode zbog narušavanja javnog reda i mira. U 20:25 policija je intervenisala u Jošiku, gdje je jedno vozilo udarilo u zaštitnu ogradu na kolovozu. Nije bilo povrijeđenih, pričinjena je materijalna šteta. U 22:07 policija je u ulici Vojvode Putnika i saobraćaja isključila jednog vozača zbog upravljanja motornim vozilom pod dejstvom alkohola. U hitnoj službi Dubičkog doma zdravlja u proteka 24 časa obavljena su 34 pregleda pacijenata. Temperatura vazduha u Kozarskoj Dubici danas je iznosila 29 stepeni Celzijusa, relativna vlažnost vazduha 56%. Toliko za večeras, poštovani gledalci, hvala vam za pažnju i ugodan vikend. Kompanija Ars. Moderno opremljene benzinske pumpe na tranzitu i u špilji sa sadržajima koji će u potpunosti ispuniti sve potrebe vozača putničkih i teretnih vozila. Aktuelno, akumulatori Vesna, Tesla, Topla i Topline. Gume Sava i Kelly, Permant i Antifriz po akcijskim cijenama, Autokozmetika. Širok izbor ulja i maziva domaćeg brenda, rafinerije ulja Modrića, Shell, Castrol i Elf ulja. Sve vrste motornih goriva, novo Eurodiesel Max Power, poboljšava rad motora, smanjena potrošnja goriva, plin, kućna dostava lož ulja. Osvježenje uz veliki izbor pića i hrane, gotovih jela, pizza i jela sa roštilja potražite u restoranu benzinske pumpe na tranzitu. A na dohvat ruke nalazi se savremena automatska praonica Ars Car Wash. Tehnički pregled vozila, teretni i putnički program. Moderno uređena autobuska stanica, domaće i međunarodne linije za Srbiju, Hrvatsku, Austriju i Sloveniju. U čijem sklopu se nalazi i kafić za ugodan boravak kako u dnevnoj varijanti, tako i u noćnom ambijentu. Kompanija Ars Info, benzinska pumpa Transit 052-428-540, špilja 052-448-155.
Tehnički pregled 052-225-212. Biletarnica 052-225-213. Kompanija Ars uvijek misli na vas.